po kalendaru značajnih datuma opštinskog odbora Sugnora Šid, opštine Šid, mi imamo te značajne datume oko Velike Gospojine, kada je kod nas izveden velikogospojinski teror nad stanovništvom Šidske opštine. Mi obeležavamo 8. septembra tradicionalno i sad je ovo 80. godina i kako je naš Sava Šumanović nastradao kada su oterani Šiđani 30. augusta. I 8. obeležavamo u Jameni gdje će biti centralna manifestacija gdje je i najviše oterano u zloglasni logor Jasenovac meštana iz Jamene. 406 je oterano Jamenčana tada, 363 nikad se nije vratilo iz zloglasnog logora Jasenovac. Zatim, 11. septembar, kada je oterano u logor 320 meštana iz Adaševaca, znači po tom našem najviše u Šidskoj opštini oterano po broju stanovnika iz sela Jamene, zatim iz Adaševaca, pa iz Molovina, po broju stanovnika. Svega o tom velikogospodinskom teroru je oterano u logor iz naše opštine 1200 meštana Šidske opštine. To je strašan, jedan velik broj i to je, mi smo to nazvali skup sjećanja na ustaške zločine 1942. godine, da se ne zaboravi. I treba, vidjeli ste i sami kada je hteo predsjednik Srbije da ode u Jasenovac da se pokloni žrtvama logora, i mi to obeležavamo tradicionalno na našem terenu koliko možemo u skladu s našim mogućnostima, ali ni jednu godinu još nismo preskočili da se ne poklonimo senima žrtava koji su oterani o velikogospodinskom teroru u zloglasni logor Jasenovac.